protekloj godini globalna inicijativa je a, objavila rezultate istraživanja, odnosno lansirala globalni indeks organizovanja kriminala. Uzmajući u obzir a, poziciju Bosne i Hercegovine, možemo reći da u odnosu a, koji se ocijenje kriminalitet i odpornost na organizovanja kriminal, Bosna i Hercegovina nije baš, da kažemo, najbolje pozicionirana. S tim u vezi u Evropi je osma po kriminalitetu, dok je u odnosu na odpornost organizovanja kriminala zauzima jako nisko mjesto, skoro na, da kažemo, pred na ljestvici odpornosno organza i kriminal. Ono što je važno naglasiti da u samoj odpornosnoj organza i kriminal vrlo važna je aspekt prevencije. A, uzimajući doprinos a, u ovoj radnoj grupi, moja uloga jeste bila i da naglasim koliko i nevladne organizacije mogu doprinijeti se ukupnoj prevenciji organizovanog i kriminala te u odnosu na samu a, zlopotrebu, ali i trgovinu i krimčarenje a, droge. U proteklom periodu globalna inicijativa uh, godinama je objavljivala nalaze rezultata istraživanja uh, gdje smo uočavali koliko Bosna i Hercegovina jeste pozicionirana ne samo na ruti krijumčaranja već i koliko se sama uh, da kažemo upotreba uh, droga na ovom periodu uh, povećava. Uh, s tim u vezi moram reći da u proteklom periodu također smo naglasili da nevladne organizacije u Bosni i Hercegovini, iako ih imamo preko 25.000 prema registru nevladnih organizacija, nisu direktno vezane za prevenciju odnosu suzbijenja organizma kriminala. Što znači da u odnosu da indirektno, na neki način, doprinose prevenciji, ali skoro pa ni jedna organizacija se direktno ne bavi tim problemom. Naravno da tu možemo procjenjivati rašte faktore, no jedan važan faktor jeste da percepcija društva, odnosno nevladne organizacije, ne razumije koliko ulogu nevladne organizacije mogu imati, te s druge strane, sam shodno toj percepciji, nedostaje i finansiranje tih nevladne organizacije u pogledu na ove programe prevencije. Kroz ovu strategiju mi smo se trudili da razumijemo i taj aspekt, odnosno da razumijemo koliko nevladne organizacije je mogu doprinijeti toj prevenciji. Kroz ovu a, strategiju se planira da se uz rad naravno nadležnih institucija i nevladin sektor bude vrlo važna komponenta prevencije. U okviru ove strategije svakako da su planirana i sredstva za finansiranje direktno projekata koji će doprinijeti realizaciji kroz ove kroz aktivnosti, kroz plan, te vrlo važno je naglasiti da nevladne organizacije moraju imati kapacitete za ovakve projekte. Ne u smislu samo da mogu da upravljaju projektima, već mora imati ekspertizu i razumijevanje ovog problema Ono što se dešava kada se, da kažem, određena tematika ili trend pojavi, imamo veliku pojavu, da kažemo, određenih eksperata ili, da kažemo, samo prozvanih eksperata s druge strane, kao i organizacija koja realizuje ove aktivnosti u tom pogledu zato što se postoji određena sredstva. Također u tom pogledu ja bih svakako naglasila da je vrlo važno podržati organizacije koje razumiju ovaj problem, s druge strane koje mogu zamapiraju koji su to nedostaci u praksi na terenu, koje institucije, da kažemo, previde zato što e, nemaju možda dovoljno resursa da sagledaju tu problematiku.